Savez udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Republike Srpske organizovalo je pres konferenciju u prostorijama udruženja za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce u Palama u povodu 3. decembra, Dana lica sa invaliditetom. Obilježavanje Međunarodnog dana nizom manifestacija i akcija koje provodi 27 članica u svojim opštinama, Savez udruženja ima za cilj promovisanje i razumijevanje pitanja invaliditeta, prava osoba sa invaliditetom i koristi koje mogu biti izvedene iz uključivanja lica sa invaliditetom u kulturni život svoje zajednice radi poboljšanja kvaliteta života ovih lica, kaže predsjednik Upravnog odbora Saveza Milenko Vujinović. Želim ukazati danas da ta lica postoje, da ona žele da uđu u sve pore društva, žele da se izbore, žele svojim radom, svojim zalaganjem da to postignu. Nažalost, mi znamo da je sistem obrazovanja takav da je najveći broj tih lica od osnovne škole nema više završenu školu, znači ne završava ništa, a često čak nije osnovnu školu zato što nema uslove da izađe iz kuće i da pohađa bilo koji vid obrazovanja. Savez je sa željom da se prava lica sa invaliditetom poštuju u što većoj mjeri i da se dovedu u poziciju jednakih građana u zajednici razvio zaštitnu radionicu, na kojoj aktivno radi već 2 godine i koja je osnovana sa ciljem zapošljavanja ovih lica. Iako su ispoštovali sve zakonske propise, jedan dio pogona za proizvodnju rolni za fiskalne kase nije se izborio na tržištu Republike Srpske, a ruku podrške društvo im nije pružilo. Nažalost, crno tržište, nepoštivanje zakona dovelo je u poziciju da smo od naša otvorena 3 radna pogona u Banja Luci, Bileći i Palama. Danas zvanično su zatvorena 2 pogona u Banja Luci i u Bileći. Obaveza naše zemlje je da poboljša položaj ovih lica u društvu, a potpisan je i čitav niz međunarodnih dokumenata koji na to obavezuju. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju invalida, obaveza je poslodavca da na određeni broj zaposlenih zaposle po 1 lice sa invaliditetom. Međutim, praksa je nešto sasvim drugačija. Svi poslodavci se u suštini kriju na neki način iza Zakona o javnim nabavkama, koji je propisao da se mora raspisivati javni tender. Lice sa invaliditetom suštinski predstavljaju najveću manjinu u BiH i Republici Srpskoj. Ova lica su često nevidljiva i svakodnevno se susreću sa otvorenom ili prikrivenom diskriminacijom. 52% ove populacije ne učestvuje u društvenom životu zajednice, a radi istinskog unapređenja položaja ovih lica neophodno je mijenjati stavove i predrasude društva, kao i otklanjanje fizičkih, arhitektonskih i drugih oblika nepristupačnosti.